gost dnevnika Edin Šahin Pašić, direktor izdavačke kuće Šahin Pašić i organizator sajma. Dobro večer, dobro došli. Dobro već, hvala što ste me pozvali. Evo, tri dana praktično do, rekao bih, najvažnije književne manifestacije u, u Bosni i Hercegovini. Pretpostavljam da ni ove godine, kao ni prethodnih, neće manjkati ni izdavača, ni autora, ni promocija, ni gostovanja o tome, ali imali nekih noviteta još u odnosu na prethodne sajmove. Pa, ove godine smo u relativno manjem prostoru s obzirom na to da, da smo padom sajamske dvorane izgubili taj veliki prostor izlagački već prije tri godine. I onda smo se morali na neki način adaptirati u Dvorani Mirza Delebašići pripadajućim dvoranama. Mm -hmm. uh, u prethodne dvije godine pokušavali smo naći pravi ovaj, način i modus da to organiziramo. Mislim da smo ove ovaj godine postigli ovaj, to što, što nam treba. Imaćemo otprilike 2000 kvadrata izobraženog prostora u Dvorani Mirza Delebašićinjom pripadajućim jednom FIE-u. Mm -hmm jedan ulaz je znači i izlaz isti i biće besplatan ulaz da sve posjetioce to je prva novina u odnosu mm -hmm. na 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 prethodne sajmove uh, druga stvar jako bitna uh, također jeste da smo uspjeli za domaće izlagače zahvaljujući uh, najavljenoj potpori uh, federalne vlade obezbjeriti uh, umanjenje cijene izlagačkog prostora za 30% i mislim da je to ogroman podsterek za mm -hmm. Ovaj, za sve domaće izlagače. E, ono što je bitno odnosno prijethodnu godinu jeste da imamo jednu novu prateću manifestaciju uh, samog sajma. Tradicionalno to je Međunarodni susred bibliotekara Slavista, deseti, znači jubilarni ove godine. I pored toga imamo uh, izložbu Herte Miller, uh, začarani krug riječi koja se dešava uh, u vrijeme trajanja sajma, odnosno počeo je 16. ali će trajati za vrijeme uh, ovaj, samog sajma i vodi se kao prateća manifestacija organizacije Gete instituta i muzeja književnosti. Je li prvi put da evo, konkretno federalna vlast uh, učestvuje u podršci? Prvi put u suštini uh, zbog jako teške situacije ekonomske mi smo uh, pokušali stupiti u kontakt prije uh, ovaj, uh, nekoliko mjeseci sa, sa predstavnicima vlasti, kao organizatori, znači tu su Centar Skenderija, Šahim Pašić i Udrženje izdavača mm uh -huh. Knjižara. Zajednički smo znači, snagama pokušali da o, obrazložimo znači, tešku situaciju i dobili smo načelnu ovaj, saglasnost i, i, i najavu te potpore. Zbog toga smo mi prije zvančne ovaj, same te informacije odlučili da, da ovaj, obezvijedimo ovaj popust za izlagača, jer je jako teška situacija, ogroman je pad kupovne moći koji prati uopšte ovu branšu, pad prometa se već zadnje 3-4 godine, znači i produblje iz godine u godinu i to je nešto što je, nažalost, obilježilo i, i prethodni sajam. Koliko su knjiga izdavašta danas važne i koliko je zapravo naše društvo brine o tome? Pa društvo kao društvo, sad u cijelini ako gledamo, teško je napraviti takvu procenu, nema nemao mi nekih mirljivih pokazatelja niti, niti ovaj, faktora kojima bismo uopšte to iskazali, ali generalno da, da je izdavaštvo i knjiga da su bitni, to je apsolutno od presutnog značaja jezika nema bez, bez pisane riječi, odnosno sama kultura se ogleda kroz taj jezik i zbog toga ako gledamo ovaj, uopšte značaj književnosti, uopšte izdavaštva i knjiga, on je, on je krucijalan. Pogotovo jer u Bosni i Hercegovini realno gledamo, nemamo više od 15 izdavača koji znači aktivno radi i objavljuju u toku jedne godine više recimo smo 10 knjiga. I to je nešto što, što je ovaj frapantno, što, što je zabrinjavajuće, ali u krajnjem slučaju to je nešto što smo mi kao izdavači morali prihvatiti i s tim se nositi u takvim vremenima. Uh, mislim da je jako bitno da, da roditelji svoju djecu uh, uče da čitaju uh, u najranijim danima uh -huh. i da im to znači polako usađuju kao jednu naviku, kao nešto što treba da ih prati cijeli život, jer zaista bez toga ljudi su potpuno neobrazovani. Uh, kupimo neke trivialne površne informacije koje koje začas ispare, ali ne neko znači istinsko duhovno ovaj produbljenje i neko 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 možete doživjeti samo kroz kroz čitanje i kroz istraživanje u tom nekom ovaj svijetu knjige. Naravno pitanje na tom fonu e, je li knjiga pala u zaborav, odnosno koliko bosanci hercegovci posvećuju vremena e, čitajući, posjećujući knjižare, sajmove pa nažalost u zadnje vrijeme to se svelo na to da da imamo sajmove koje su na neki način instant pažnja sve publike jel u velikom broju dođu na sajam i nastoje kupiti knjige po što po cijenama i to je kao neki izgovor mada mislim da da ovaj brzi tempo života udaljio malo ljude od čitanja ali opet imate znači jedan konstantan broj ljudi koji ono non stop čitaju međutim nema ih puno to je činjenica Tako da da ste strane ja bih zaista volio da ima puno više ljudi koji koji uh, mjesečno pročitaju bar jednu knjigu. Mislim da bismo svi bili u tom kontekstu daleko bogati, obrazovani, uh, da bismo više razumijeli jedne i druge, jer, jer, jer knjiga je nešto što u suštini uh, jedinstven, uh, znači individualni doživljaj ima tek čitanje knjige. To vam niko drugi ne može znači dočarati, niti opisati dok sami nešto ne pročitate i u svojoj glavi kreirate takvu sliku. Tako da s te strane mislim da knjiga nije dovoljno, da nema dovoljno pažnje. Ali opet, uzimajući u obzir uh, situaciju kako jesmo, kašnjenje plata, neizvjesnost u kojoj živimo, situaciju političku koju nam mediji, nažalost, nameću, ja moram na čiste strane reći da su i mediji jednim dijelom krivi, zato što previše vremena posvećuju političarima, a ne nečemu lijepom kao što je među ostalog književnosti i čitanje ili piscima u krajnjem slučaju. Zbog toga, generalno, opet mogu reći da da nije to jel, ni zanemariv broj ljudi koji dođu i posjete mm. ovaj, sajmove. Za nezimskom salonu knjigama imate najminje 50.000 ljudi koji dođu, neki od njih po 10 puta, makar da se druže s knjigom. I to je stvarno fascinantna stvar. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i evo, puno sreće u budućem radu. Hvala i ja pozivam sve gledalce da dođu na sajam. Mm. Da, besplatan je ulaz, mogu doći koliko god puta žele i siguran sam da će naći ono što ih interesuje. Pripremili smo jako puno knjiga, noviteta, samo za ovaj sajem. Srijeda, 18 sati. Hvala lijepo. Srijeda u 10 sati za publiku, a svečano u 18. Svečano u 18. Hvala lijepo. Hvala <hums> lijepo.